Naša današnja tema je To Be Punk Festival, koji se po 16. put održava u organizaciji Studentskog kulturnog centra. S nama je danas Jovana Zdjelarević, upravo iz Studentskog kulturnog centra Novi Sad, saradnica za medije i komunikacije ove ustanove, i sa njom ćemo razgovarati o To Be Punk Festivalu. Dobrodošli. Hvala, dobar dan vama i dobar dan našim gledaocima i gledateljkama. Ovaj festival će se odviti 17. i 18. novembra u Studentskom kulturnom centru Fabrika i održava se po 16. put. Pa pre nego što porazgovaramo o ovogodišnjem programu festivala, da li možete ukratko da nas uputite u istorijat festivala i koji je zapravo njegov značaj za novosadsku muzičku scenu? Mi smo veoma ponosni što smo uspeli da dođemo do ove brojke, pošto 16 izdanja festivala zaista nije mala stvar. I u kontinuitetu smo organizovali To Be Punk sve ove godine, sem naravno godine u kojoj je bila pandemija koronavirusa, ali čak i tad smo imali online izdanje, što naravno nije bilo ni približno onome što ovaj festival podrazumeva kada bendovi nastupaju uživo pred publikom. Ideja To Be Punk festivala je promocija pre svega punk i hardcore bendova i svih ostalih podžanrova koji ulaze u ova dva žanra, a danas ih zaista ima mnogo. Osnovni princip jeste da ne ponavljamo bendove, što ume da bude vrlo izazovno. Dakle, svi bendovi koji nastupaju na To Be Punku su prvi put kod nas. Najčešće su i prvi put u Srbiji. Dakle, definitivno su prvi put na festivalu, ali recimo ove godine imamo nekoliko bendova koji nikad nisu nastupali ni u Srbiji, ni u Novom Sadu, a neki od njih ni na Balkanu. Trudimo se da dovedemo velike, poznate, etablirane bendove, ali s druge strane nam je važno da predstavimo i one bendove koji su u povoju. Dakle, da pokažemo našoj publici i nešto što je trenutno vrlo aktuelno i što će možda tek za nekoliko godina doživeti ekspanziju na alternativnoj, odnosno underground sceni, bilo domaćoj ili svetskoj. Evo, već smo se dotakli koncepta programa festivala, pa da li možete da nam kažete šta nas to očekuje, koji bendovi će nastupiti, koji domaći strani bendovi, koji etablirani, a koji bendovi koji su u povoju? Mi ove godine, za razliku od prethodnih, nemamo to neko jedno veliko ime, tog nekog jednog velikog headlinera. Pre svega zato što naravno moramo dobro da kalkulišemo sa budžetom, jer kada se radi o ovim alternativnim žanrovima, uglavnom se radi sa malim budžetima. I druga stvar, kada imamo jedno veliko ime, ono često na neki način zaseni sve ostale bendove. Ove godine imamo line-up od 12 imena. To su bendovi koji dolaze iz različitih krajeva Evrope. Tu je bend koji postoji već 40 godina, zove se Raw Power, bend iz Italije. Tu je bend Crippled Fox iz Budimpešte, takođe bend koji za sebe ima decenije sviranja. Ali s druge strane imamo i bendove poput The Chisel iz Londona, koji su trenutno, onako kako bi se reklo, u hajpu. Dakle, to je mlad bend i po stažu i po godinama članova. I čini mi se da po najavama, odnosno po reakcijama do sada, da najviše publike u stvari njih baš iščekuje, kažem, iako su mlad sastav. Pored Chisela dolazi nam i bend Kran iz Francuske. U pitanju je ovaj bend koji je u Francuskoj trenutno veoma popularan, isto tako mlađi bend. Imaćemo bend Bite iz Barcelone. Pored toga, evo, iz komšiluka nam dolaze bendovi punk band Kriva istina, kao i band Hey Heizy. Pored njih bit će naravno i domaćih bendova. Tu je mladi hardcore band Neven iz Beograda i domaćini Kalo iz Novog Sada. I u principu, da, pored svih njih tu je i Kettenhund iz Beča. I u suštini to je onako, trudili smo se dakle da pokrijemo nekako žanrovski, da bude i punk i hardcore i oi bendova. Mislim da će biti zaista vrlo raznovrsno i, kažem, prema dosadašnjim reakcijama čini se da je zainteresovanost onako dosta zadovoljavajuća, bez obzira na to što nemamo
velika imena poput Coxperera ili Peter and the Test You Babies koji su proteklih godina kod nas praktično postali onako domaći. E, kada se pojave na sceni već ih svi jako dobro zaista znaju, vole i poštuju, ali evo prilike da čujemo i neke i neka nova imena. Možemo da kažemo da se vaš festival vratio tom izvornom konceptu panka, da je pank zapravo alternativna pobunjenička muzika. I tekako. Naročito sudeći po ovim bendovima koji dolaze, po njihovim tekstovima, po njihovim filozofijama i idejama koje promovišu, koje su pre svega ideje antifašizma, zajedništva i solidarnosti, to je upravo ono što bi punk i uopšte alternativna muzika trebalo da podrazumeva. I šta pokazuje komunikacija ovog festivala sa novosadskom scenom? Da li takve vrednosti koje punk neguje i takva muzika postoje u Novom Sadu ili je ovo ipak jedna oaza tokom godine gde novosadđani imaju priliku da se susretnu sa muzikom koju inače nema u velikoj meri ovdje kod nas? Iskreno da budem, novosadska scena je prilično razvijena. Bez obzira na to što mi umemo kao neko ko je tu, ko je insider, da često kritikujemo kako nema dovoljno događaja ili nema dovoljno bendova, nije to baš tako. Nekad se čini da u Novom Sadu u principu ima više događaja nego što ima publike. Ono što jeste nedostatak ovdašnje scene su prostori za svirke. Mi kad govorimo o Tubi Punk festivalu, mi govorimo o Fabrici kao glavnom programskom prostoru Studentskog kulturnog centra Novi Sad, ali Fabrika je velik prostor. Dakle, Fabrika može da primi oko 800 posetilaca. Postoje svirke, odnosno bendovi koji žele da sviraju kod nas, a koji prosto ne mogu da privuku toliki broj ljudi. I u tom smislu neka druga mesta poput Crne kuće ili Doma B612 koji je zatvoren su idealni prostori. Takvih prostora nema mnogo, što više ima ih vrlo, vrlo malo. Tako da budemo u nezgodnoj situaciji kada bismo da ugostimo neki bend, a ne možemo to da izvedemo zbog toga što je prostor velik. Ne možemo da privučemo toliki broj publike jer, kao što smo pomenuli, ovdje se radi o alternativnim žanrovima koji kao takvi, jel, kao nešto što nije mainstream, prosto privlače određenu ciljnu grupu ljudi koja kod nas eto, ne meri se u stotinama hiljada, nego u nekoliko stotina ili nekoliko hiljada ljudi. Kada govorimo o Studentskom kulturnom centru Fabrika, konkretno govorimo o jednom vrlo važnom akteru za novosadsku muzičku scenu. Nije reč samo o panku, već i o ostalim muzičkim žanrovima. Vi imate bogat muzički program tokom cele godine. Kako vi vidite ulogu pre svega Fabrike, a onda i Studentskog kulturnog centra generalno u razvoju novosadske muzičke scene? Mi smo ponosni na to što je Fabrika postala neka vrsta brenda po sebi i što je prilično jasno kada je događaj u Fabrici, muzički događaj, pošto imamo naravno i druge događaje poput pozorišnih predstava, promocija knjiga, izložbi i tako dalje. Ali kada se radi o muzici, to je uvek rock'n'roll u najširem smislu. Tako da, mi tokom cijele godine imamo koncerte, tu su razni etablirani izvođači od Darka Rundeka preko Kolje i Grobovlasnika, Kande Kođe i Nebojše i sad zaista imamo manifestaciju svake godine Ritam Evrope koja također okuplja važne imena sa regionalne i svetske muzičke scene. Tako da, žanrovski tu ima zaista svega, ali i to sve je ipak uklopljeno u taj neki rock'n'roll. Vrlo, vrlo retko će se tu naći nešto drugo. Mi smo nedavno imali festival etnomuzike, odnosno world musica. Tako da to se desi s vremena na vreme, ali suštinski Fabrika jeste prostor u koji vole i najčešće dolaze poštovaoci gitarskog zvuka, tako da se izrazim, odnosno rock'n'rolla i svih njegovih podžanrova. Evo, da li možemo da dobijemo neki teaser šta nas očekuje do kraja godine u Fabrici, pored To Be Punk festivala koji se dešava za nekoliko dana? Drago nam je što ćemo ugostiti početkom decembra, odnosno 7. decembra. Ugostit ćemo kultni, možda jedan od naših najdugovečnijih punk bendova, u pitanju je kragujevački KBO. Oni će svirati, dakle, 7. decembra uz najmlađi novosadski punk band koji se zove Vrišlas.
To su momci koji zajedno imaju 30 i nešto godine, dakle članovi su osnovno školci. I drago nam je što možemo da im pružimo priliku da nastupaju u našem prostoru. Dakle, imat ćemo s jedne strane praktično jedan od najstarijih punk bendova i definitivno najmlađi punk bend trenutno koji svira kod nas u gradu. Nakon toga, 16. decembra, nastupit će bend Iceburn, etablirani reggae, hardcore bend. Tako da nekako radujemo se tim događajima. Pored toga bit će tu i drugi koncerata, ali ja bih pozvala naše gledalce i gledateljke da se obaveste na našem sajtu srcanse.org ili naravno na društvenim mrežama i na Facebooku i na Instagramu imamo naše naloge SKCNSA i SKCNSA fabrike, gde mogu zaista da nađu sve aktualne informacije i eventualne izmene u programu. Mi redovno obaveštavamo svakako o svemu onome što se dešava. I kada je reč o ulaznicama, kako posetioci mogu da nabave ulaznice i uopšte da dođu na festival? Mi smo opet osmislili da imamo možda malo neobičajen koncept što se tiče ulaznica. Trenutno se ulaznice u pretprodaji mogu kupiti preko Gigstix sajta, ali i svih prodajnih mesta. I mogu da se kupe samo paketi ulaznica, znači za obe večeri festivala, po ceni od 1.500 dinara. Smatrali smo da je to stvarno onako minimalna cena za 12 bendova koju je onako u redu da odredimo, da ne bude previše za ljude da ne mogu da izdvoje taj novac. A s druge strane, pojedinačne ulaznice će moći da se kupe na sam dan festivala, dakle za taj dan, i koštaće 1.000 dinara po večeri. Biletarnica će se otvarati, ja pretpostavljam, oko 6 već posle podne, jer je program, dakle, svake večeri po 6 bendova, tako da će posetioci moći da kupe na biletarnici fabrike za to veče ulaznicu po ceni od 1.000 dinara. Hvala vam puno, Jovana. Bila je to Jovana Zdjelarević, saradnica za medije i komunikacije Studentskog kulturnog centra Novi Sad.